ovog 20. februara u aktuelnostima televizije Visoko pogledajte. Zamjenik premijera Turske posjetio općinu Visoko. Od početka 2013. u Visokom zabilježena 102 slučaja gripe, ali na terenu ima i više slučajeva. Kantonalna uprava civilne zaštite i općinska služba civilne zaštite Visoko za vikend organizuju održavanje združene vježbe službi za spasavanje na vodi i pod vodom i službi za spasavanje sa visina. Udruženje mladih umjetnika scenskih umjetnosti Konfero iduće sedmice premijerno izvodi predstavu Kolo nesreće. Sport. Nogometaši Bosne odigrali prijateljsku kontrolnu utakmicu. Vrijeme sutra, oblačno sa snijegom u Bosni i kišom u Hercegovini. U dvodnevnoj posjeti Bosni i Hercegovini se nalazi zamjenik turskog premijera Bulent Arinc. On se odmah nakon slijetanja na Sarajevski aerodrom zaputio ka Visokom, gdje se sastao sa Amrom Babić, načelnicom opštine Visoko. Uz Arinca u posjeti opštini Visoko su bili ambasador Turske u našoj zemlji Ahmet Yildiz, te generalni direktor agencije Anadolia Kemal Usturk, kao i predstavnik TIKE. Prvi čovjek turske delegacije je kazao kako u svojoj petoj posjeti našoj zemlji naprosto mora doći u Visoko i lično upoznati Amru Babić, koja je u Turskoj velika zvijezda kako u medijskom, tako i u političkom svjetlu. Turska nije tu prisutna samo sa snažnom političkom podrškom koju daje Bosni i Hercegovini, već konstantno iniciramo i postičemo sve poslovne krugove da se aktivno uključuju i investiraju u vašoj zemlji. Mislim da će spokoj, mir i stabilnost biti ubrzana vašim euroatlantskim integracijama. Nakon toga će svakako stabilnost na političkom i ekonomskom polju biti puno više vidna. Mi želimo da riješimo, dobro sam upoznat sa problemom nezaposlenosti u vašoj zemlji, ali znači posticaj investiranja i što veće prisustvo naših investitora na ovim prostorima će pomoći vam u rješavanju problema nezaposlenosti. Znam da ste bili u posjeti Turskoj, da ste jako popularni u Turskoj, eto i, one, i ono što je jeli, donirano posebno na vozila su krenula, jeli, koja će doći ovdje kod vas. Yani Türkiye'den bir yerden adaylığını koysa kazanacak kadar... Mislim da te ste mjere popularne da bi mogli i Turskoj pobijeti, bez obzira gdje. Amra, Amra, Amra diyor herhalde. Svi znaju već Amra, Amra, sve znaju koja. Inşallah. U ugodnoj i prijateljskoj atmosferi, kojoj je jedina stega bio vremenski cajtnot, načelnica Babić je predstavila svoje pomoćnike i predstavnike parlamentarnih stranaka u opštinskom vijeću, te istakla tradicijski, kulturni, privredni, politički, geografski i komunikacijski značaj opštine na čijem je čelu. Dotakla se i potreba stanovništva ovoga kraja, prije svega u pogledu zapošljavanja, te pozvala zamjenika turskog premijera da u skladu sa svojim mogućnostima osnaži razmišljanja o turskom investiranju u Visoko, koje ima i infrastrukturne i ljudske potencijale, koje se uz uloženi inostrani kapital mogu smatrati kao najpovoljniji izlaz iz trenutne teške situacije i približavanju uslovima koji imaju građani Euroatlantskog saveza, kojima teže i jedna i druga zemlja. Na razgovoru koji smo i na prijemu koji smo obavili sa njima, predstavili smo kratko općinu Visoko, njene kapacitete i ja se nadam da ćemo u nekom skorom periodu, osim ovih najavljenih već donacija koje dolaze iz Turske, imati i konkretne investicije u realan sektor i to je ono što ćemo mi od naših prijatelja iz Republike Turske u budućnosti i tražiti. Današnja kratka posjeta turskog zamjenika premijera je završena razmjenom poklona te kušanjem bosanskog specijaliteta začinjenog šarmom i duhom Bosne i njenog naroda te srdačnim i prijateljskim gestovima dobrodošlice toliko poznatim svima. Od 1. januara do 18. februara, odnosno u roku 50 dana, na području općine Visoko registrirana su 102 slučaja gripe, od toga 52 slučaja u 18 dana februara. Broj oboljelih od gripe je dakle u blagom porastu u odnosu na mjesec januar.
Iz higijensko-epidemiološke službe Visočkog doma zdravlja ističu kako je ovo blagi porast te da situacija nije alarmantna, odnosno da su ovi statistički podaci rađeni na osnovu evidencije ambulanti porodične medicine i hitne pomoći. Evidentirane brojke ukazuju da se u prosjeku razboli dnevno 2 pacijenta, što i nije neobično uzimajući u obzir vremenske prilike, odnosno godišnje doba. Ipak treba uzeti u obzir da je broj oboljelih na terenu daleko veći, budući da je dosta oboljelih od gripe i prehlade koji se nisu javili ljekaru. Također postoje i oni pacijenti koji se jave ljekaru, a evidentira im se upala pluća ili grla. Iako većina nas na simptome prehlade i gripe sama sebi uključuje terapiju, poput raznih tableta i napitaka koji su na tržištu u slobodnoj prodaji i za njih nisu potrebni ljekarski recepti, moramo napomenuti da ukoliko se simptomi prehlade i gripe jave kod djece, hroničnih bolesnika, ljudi sa šećernom bolešću, bronhitisom, potrebno je javiti se ljekaru jer postoji mogućnost od komplikacija. Jedna od bitnih stavki u liječenju prehlade, pored unosa vitamina i toplih napitaka, jeste svakako i mirovanje koje ljekari preporučuju, kao i izbjegavanje masovnih okupljanja. Naravno i preventivno djelovanje je jako bitno, pa tako svi oni čije zdravlje virus prehlade ili gripe još nije narušio, nek u svoju ishranu uključe mnogo vitamina, nek pripaze na odjevanje, ali nek izbjegavaju gužve i okupljanja. Kantonalna uprava civilne zaštite Zeničko-dobojskog kantona u saradnji sa službom civilne zaštite općine Visoko će za predstojeći vikend u Visokom upriličiti i održati pokaznu združenu vježbu Gorske službe spašavanja i spašavanja na vodi i pod vodom. Dio širokog nastavnog plana i programa koji se provodi na nivou kantona nikad do sad kod nas u Visokom to nije bilo. I po prvi puta smo mi na neki način suorganizator i domaćin takvog jednog takve jedne vježbe. Zašto domaćin? Zato što i mi imamo svoju službu zaštite i spašavanja koja zove Eko Viking, to su momci koji se bave nekim ekstremnim sportovima i u nekim ekstremnim uslovima, a dokaz svemu tome je ta vježba koja se desiti u subotu i nedjelju, obzirom da su već na neki način zimski onaj uslove. Dakle, u subotu i nedjelju u Visokom, tačnije na lokaciji naselja Zbilje, planinarskog doma Zbilje iznad rijeke Fojnice, održat će se pokazne vježbe, a pored Eko Vikinga iz Visokog, u vježbi će učestvovati 3 službe za spasavanje iz Zeničko-dobojskog kantona, iz Zenice, Maglaja i Zavidovića, te jedna služba za spasavanje iz Srednjobosanskog kantona iz Travnika. I to će biti jedna prilika da se pokaže njihova, ajde kažemo, nekim poznatim jezikom njihova borbena gotovost. Međutim, ja sada će biti neka prilika da se oni druže, oni su u nekim stalnim kontaktima i da razmijene neka svoja iskustva. Jučer je bio od direktor kantonalne uprave civilne zaštite, mi smo obišli teren, izvršili smo neke pregovore vezane za smještaj i za uslugu, tako da i on zadovoljan i očekujemo u subotu uz prisustvo gostiju da će to završiti na neki način kvalitetno, uspješno i kako treba. U vježbi će učestovati 34 spasioca, a cilj vježbe je koordinacija službi za spasavanje, uvježbavanje radnji, potrage na vodi i pod vodom, lociranje unesrećenog lica, izranjanje, izvlačenje unesrećenog i transport do zdravstvene ustanove uz učešće službi za spašavanje na vodi i pod vodom i službi spašavanja sa visina. Kolo nesreće naziv je srednjoškolske predstave koju udruženje Konferu priprema za premijerno izvođenje iduće sedmice. To je predstava koja je doista drugačijeg karaktera nego što smo navikli od Konfera. Prvi put ne pričamo o socijalnoj situaciji u državi, o režimu i sličnim nekim tim stvarima, nego smo odlučili da na neki način zabavimo našu visočku publiku. Tako da ova predstava se bazira na jednom televizijskom šou. Odnosno, tu su učesnici, glumci na sceni došli da okušaju svoju sreću, da se obogate ili eventualno osiromaše. To predstav smo počeli raditi nekad u septembru, pripremati se inače za konjički festival svake godine. Radili smo dosta na ovim svjetlosnim efektima, tako da će biti nešto malo drugačije od prethodnih predstava. Naime, tu su svi takmičari došli iz različitih sredina, radi se na tekstu francuskog jednog pisca,
nismo ništa prilagođavali našim standardima, zadržali smo i francuska imena i njihovu tematiku, pokrajine i dijelove države Francuske iz koje oni dolaze. Kolo nesreće premijerno će se dakle izvesti 27. februara u 19:30 u gradskom kinu u Visokom. Iskreno se nadam da će se ova predstava svidjeti našoj publici i da će naše sugrađanstvo se odazvati u što većem broju, jer doista situacija je u Konferu isto kao i svim drugim nevladnom nekom sektoru dosta loša i sve nam upravo zavisi od ovog premijernog izvođenja, da li ćemo uopće imati sredstava da odemo na taj konjički festival. U ovoj predstavi igraju Emina Hasečić, Nedžla Greda, Džanadi Šalari, Ajla Abazović, Džanin Jamaković, Faris Pinjo, a režiju potpisuje Rasim Pavica.